Umjesto uobičajene turobne i tužne atmosfere kakvu smo navikli gledati u migrantskim kampovima, u ovom ublažuju nadomak Sarajeva potpuno drugačija slika. Nasmijana lica mladića iz raznih krajeva svijeta. Ovakav prizor pokazuje koliko je nogometna igra magična, a fudbalski klub Respekt koliko je kreativan u namjeri da učini dobro za sve ljude. Veoma smo sretni što smo počeli trenirati s Respektom. Igrali smo i turnire, a trenutno vidite samo sreću na licima ove omladine. Respekt dolazi dva puta sedmično i to su naši najradosniji dani. Mnogo nam znači treniranje i igranje nogometa. U ovom kampu borave stotine mahom mladića iz raznih država. Prvenstveno Afganistana, Sirije, Iraka i Pakistana, ali i mnogih afričkih zemalja. Dugo nisu imali organizovane sportske aktivnosti. Doslovno na ogradi čekamo ljude iz Respekta da dođu, donesu lopte i ostalu opremu. Kada nam dođe Respekt, tada se najbolje igra, jer oni to organizuju dobro. Bez njih mi nismo u stanju dobro organizovati treninge i utakmice. Oni to radi za sve nas. Ne može se dogoditi da određena grupa zauzme teren i da nema mjesta za ostale. Ne pravi razliku među nama, bez obzira na to iz koje ste države. Ovdje smo svi isti. Njihov dolazak izuzetno nam je važan. Kažu da se prvi put nakon dugo vremena osjećaju prihvaćeno i ravnopravno. Ganjajući loptu, barem na kratko zaborave ono od čega bježe. Zato im ovo, što za njih čini Respekt, mnogo znači. Da, i tekako, jer mi ovdje provodimo po nekoliko mjeseci i ovako nešto nam je neophodno, da malo skrenemo pažnju sa svojih problema. Ovaj trening među stvarima je oko kojih se svi okupljamo, jer nogomet znaju igrati ljudi iz svih država. To je veoma dobra stvar za nas. Football for All realizuje se u okviru projekta individualne mjere za jačanje kapaciteta za upravljanje migracijskim tokovima u Bosni i Hercegovini koji finansira Evropska unija, a provodi Međunarodna organizacija za migracije poznatija kao IOM. Način na koji se realizira projekat je da održavamo dva puta sedmično trening u privremenim prihvatnim centrima Ušivak i Blažuj, a sve to krunišemo nekako na kraju mjeseca turnirima gdje učestvuju dakle, škole i fudbalski klubovi uglavnom iz Sarajeva zajedno sa ekipama koje se jako pripremaju za taj dan i za taj mjesečni turnir. Ono što upravo i vidimo na terenu jeste da je nekako fudbal univerzalni jezik i da na toj zelenoj površini sve granice nestaju i da ta fudbalska lopta postaje univerzalni jezik prijateljstva i razumijevanja. Dok jedni igraju, drugi uživaju gledajući. Nogometni teren kako na treningu, tako i na turniru s migrantima dijele i članovi Respekta, kluba koji je u Bosni i Hercegovini posebno poznat po ženskoj ekipi. Druženja s migrantima oplemenjuju i njih. Bila su drugačija, mislim, razmišljanja i mišljenja. Nismo baš očekivali da će biti ovako i, kamo reći, gostoprimljivi i druželjubljivi. Stvarno smo se iznenadili naš prvi trening kad su došli, svi okupili se, pa pitaju odakle smo, govori oni odakle su. Stvarno su ono bili nekako za priču i za druženje i za igru. Drugačije sam očekivala, ali s obzirom da smo ovdje skoro svake sedmice, to se skroz promijenilo. Svake sedmice nova osoba, novo društvo i uvijek bude dobra atmosfera, nikad nemamo nikakve probleme, hvala Bogu. I skontali smo da je u suštini fudbal spaja društva i spaja nas širom svijeta i nikad nismo imali nikakve probleme i uživamo svake sedmice ovdje kad dođemo. Igranje nogometa privremena je zabava na putu do konačnog cilja, a to je za većinu ovdje Evropska unija. Došao sam iz Sirije, prešao sam Tursku, Bugarsku i Srbiju da bih došao ovdje u Bosnu. Pokušavao sam nekoliko puta preći granicu Evropske unije, ali nisam uspio. Želim doći do Njemačke. Dok igramo nogomet, opustim se i zaboravim na sve probleme. Gotovo, svi želimo doći do Evrope. Ja želim u Francusku ili Njemačku. Volio bih tamo nastaviti igrati nogomet, takmičiti se na visokom nivou, igrati ligu i turnire. Iz Respekta kažu da je projekt već nadmašio njihova očekivanja, te kako je projekt u potpunosti ispunio misiju. Već imamo pozitivne reakcije gdje korisnici, uglavnom iz Blažuja koji mogu samostalno napuštati kamp, dolaziti i odlaziti, dolazi na treninge Respekta redovne, dakle sa ostatkom naše ekipe i to je nekako možda u ovom trenutku najpozitivnija priča. A kada govorimo o turnirima koji su kruna svakog mjeseca ovih treninga, jeste da možda mladi
muškarci, momci i djevojke iz ostalih sarajevskih klubova su razbili svoje predrasude i to su nam na kraju turnira i rekli. Uz loptu razlike nestaju, a migranti barem nakratko zaborave na patnju i muku koja ih je pratila na putu do ovog mjesta, ali onu koja im tek slijedi. Za sportski magazin iz Sarajeva, Haris Lato.